Mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana. Neka ovo bude mjesec u kojem ćemo proučiti jednu hatmu, pročitati prijevod Kur'ana. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, onaj ko Kur'an stavi ispred sebe, odguraće ga i uvešće ga u džennet. Koga stavi iza sebe, povuće ga u vatru. Pa je učenje Kur'ana jedan od najboljih metoda postizanja i dženneta i Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. Za svaki proučeni harf imamo sevap. Kad čovjek samo kaže elif, la, mim, to su već tri sevapa, puta 10, 30. Sve, kažu islamski učenjaci, sve što ima bilo kakav kontakt sa Kur'anom je blagoslovljeno. Pa je Džibril spustio Kur'an, pa je najbolji melek. Pa je ga spustio u Ramazanu, pa najbolji mjesec. Pa ga je spustio u noći Lejletul Qadr, pa je to najbolja noć u toku godini. Pa ga je spustio na arapskom jeziku, pa je to najbolji jezik. Pa ga je spustio u Muhammedu, alejselam, pa je to najbolji čovjek. Pa ga je spustio našem ummetu, pa je to najbolji ummet. I svaki insan koji se bude pridržavao Kur'ana, to su najbolji ljudi. Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Doista Kur'an ukazuje i pokazuje i vodi najboljim putu. Kaže Allah poslanik u hadisu koji bilježi ima Muslim od Omera, inna Allahe yarfa'u bi hadhal kitabi aqwamen. Allahovom knjigom uzdiže narode, a druge ponižava. Zašto ponižava? Ostavili Kur'an. Imaju vremena i za Facebook, i za WhatsApp, i za Viber, i za Twitter, i za Instagram. Nemaju vremena za govor svoga gospodara. Osman radijallahu ta'ala plakao je i govorio لَوْ تَهُرَتْ قُلُوبُنَا. Da su naša srca čista. Ne bi se mogla zasititi slatkoće i ljepote Allahovog subhanu wa ta'ala govora. Zato uzmite, čitajte, družite se sa Kur'anom. Pogotovo ljudi koji nisu otprija imali priliku, želju, mogućnost, uzmite zadnji stotinu stranica. Jer su to ajeti objavljivani u Mekki. Imate nešto što se zovu ajeti medinski i mekanski. U Medini su većinom objavljivani propisi, a u Mekki su objavljivani ajeti koji govori o džennetu, o džehennemu, o poslanicima, o iskušenjima. To je ono što treba nama da izgradimo, da izgradimo svoj iman, da ga ojačamo i ako Bog da na tom putu da se i spasimo.